Sretenje je jedan od najbitnijih dana u političkom, kulturnom i istorijskom kalendaru Srbije. Pored toga što je dan državnosti, on je i dan ustavnosti Srbije, kao i dan sećanja na početak Srpske revolucije, odnosno prvog srpskog ustanka. Dan državnosti Srbije se slavio do nastanka Kraljevine Srba, Hrvata i Slovenaca, nakon čega je ukinut. Stoga je Skupština Srbije 10. jula 2001. godine odlučila da Sretenje bude dan državnosti. 15. februara 1804. počeo je prvi srpski ustanak i borba za oslobođenje od Turaka. 15. februara 1835. Skupština u Kragujevcu donela je Sretenjski ustav, prvi ustav Srbije, jedan od najmodernijih, najdemokratskijih i najliberalnijih ustava svog doba. Njime je u Srbiji ukinut feudalizam, među prvim u Evropi, i ujedno predstavljao najistočniji odblesak Francuske revolucije. Srbija obeležava dan državnosti 15. i 16. februara od 2002. godine i to su neradni dani.